i našem gostu. Mi smo ponovo u studiju i naša naredna tema jesu novine iz Binga i GMO certifikat. Šta je to i zašto je on važan? O tome ćemo između ostalog pričati o našim gostima. A to su Milica Bajić, menadžer kvaliteta Dunav Soje u Udruženje Srbije. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i vama. Nedim Begić, rukovodilac farme Koka nosilja Bingo D.O.O. Dobro jutro i vama, dobro nam došli. I Drago Sando, pomoćnik direktora Agencije za bezbjednost hrane BiH. Dobro jutro i vama, gospodine, i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala, bolje vas našli, vama i vašim gledalcima. Sad ćemo pričati o ovom. Ja sam ukratko najavila da je jedna od naših tema, odnosno da su to novine iz Binga, ali prije svega da objasnimo, pomenuli smo i GMO certifikat i certifikaciju, označavanje hrane. Zašto je važno da neki proizvod bude bez GMO? Šta to uopšte znači? Prvo to da objasnim. Regionalni bezgmo standard je garancija kvaliteta proizvodnje hrane da nisu korišteni genetski modifikovani sastojci ni u jednom procesu koraku proizvodnje kao ni u stočnoj hrani. Iz kog razloga je to važno jeste činjenica da 90% životinja u Evropi hranjeno genetski modifikovanom stočnom hranom, a mi to kao potrošači ne znamo jer ti proizvodi nisu obeleženi sa oznakom. Ako se osvrnemo na situaciju u BiH koja isto tako nije sjajna, potrebe za sojom kao genetski modifikovanom kulturom koji ide u stočnu hranu su 90.000 tona, a Bosna uvozi 80.000 tona genetski modifikovane soje iz Argentine i Brazila, što znači da od 100 jaja koji su proizvedeni u Bosni i Hercegovini, 90 jaja od životinja koje su hranjeni genetski modifikovanom stočnom hranom. Isto tako se odnosi na meso i na mlijeko, tako da jako je važno da imamo ovaj standard i ovu oznaku kako bi naši potrošači imali izbora. E, kako je to sad veze ima sa Bingom? Zašto mi upravo o tome pričamo? Koji su vaši kapaciteti proizvodnje konzumnih jaja? Postoje li namjera za daljim širenjem? Pa trenutni kapacitet naše farme koja je na lokaciji na opštini Živinice je 186.000 koka nosilica u punoj proizvodnji naravno. Mi dnevno upakujemo i proizvedemo i upakujemo oko 150.000 konzumnih jaja koje plasiramo širom Bosne i Hercegovine kroz naše Bingo trgovine. Također u kompleksu farmi koka nosilja u Živinicama nalazi se i moderna pakirnica konzumnih jaja koja je u mogućnosti da upakuje i 30.000 jaja za sat. U nastavku te pakirnice posjedujemo i ogromno skladište sa rashladnim uređajima koje može primiti i do 1,5 milijuna jaja. Zaista velike brojke. E, drago nam je da ste i vi tu sa nama. Čim je neko iz Agencije za bezbjednost hrane BiH, mi se nekako osjećamo bezbjedno. I još kad nam kažete da i treba tako da se osjećamo i da nam odgovorite na pitanje šta Agencija uopšte za bezbjednost hrane evo čini kako bi građanima osigurali sigurnu hranu. Pa pogledajte, Agencija za bezbjednost hrane Bosne i Hercegovine je kontakt tačka nadležnih institucija entiteta Brčkog distrikta i institucija na nivou Bosne i Hercegovine. Kad kažem kontakt tačka, znači mi smo ta neka prva ulazna karika u sistemu prepoznavanja opasnosti koje potiču ili potencijalnih rizika koje potiču iz hrane, kad je u pitanju Evropske autoritete za bezbjednost hrane. Tu informaciju upućujemo u sistemu Bosne i Hercegovine. Dalje, povratne informacije sa terena objedinimo, pravimo procjenu rizika i dostavljamo najbolje preporuke za naše stanovništvo, za potrošače. Svi smo mi potrošači. Pripremamo, iniciramo i pripremamo zajedno sa nadležnim organima propise koji prate ovaj novi sistem uspostavljanja od njive do trpeze. Propise koji se usklađuju sa EU legislativom. Ti propise su nam neophodni iz prostog razloga da bismo stavili u ravnopravan položaj naše proizvođače. Znate? Jer zahtjevi definisani zakonskim i podzakonskim aktima Europske unije i trećih zemalja u koje izvozimo nas dovode u situaciju da moramo sistem uspostaviti. Naš jest koncept da ta dva glavna stuba koji je 178, odnosno zakon o hrani, preuzeti
u Bosni i Hercegovini, rekao subjekti u poslovanju sa hranom i sistem. E, sad ćemo tu opet Milicu da pitamo i da se vratimo na ovu priču o GMO. Kad stoji negdje oznaka bez GMO proizvedeno, šta to u stvari znači i kakva je situacija i u drugim zemljama? Regionalno bez GMO oznaka, prikazali ste, jeste zajednička za sve našu regiju, Srbiju, Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku. Iza nje stoji dugogodišnja saradnja između Dunav Soja udruženja, 14 ministarstava poljoprivrede, kao i Agencije za sigurnost hrane, koja je standard donijela u smjernice u Bosni i Hercegovini. Jako je važno, nakon što se implementira standard, nakon što kompanija zadovolji zahtjev, izlaze nezavisne sertifikacione kuće koje pregledaju saglašeno sa zahtjevima i tek kada su ispunjeni svi zahtjevi, kompanija dobija sertifikat i ponovo prolazi neke procese kontrole. Tako da naši potrošači samo sa oznakom, kada vide bez GMO proizvedeno, mogu biti sigurni i imaju pravo izbora između drugih proizvoda. Situacija u Evropi, postoji 20 godina iskustva u Austriji i Nemačkoj, 12.000 bez GMO sertifikovanih proizvoda. U Nemačkoj vrijednost tržišta 7 miliona eura, u Austriji su sva pileće meso i jaja sertifikovani po bez GMO standardu. Najbitnije nam je da se to nalazi ovdje, je li tako? Evo, koji su načini kontrole i da li posjedujete još neke od sertifikata u proizvodnji konzumnih jaja za kraj? Vidite, u proizvodnji konzumnih jaja nama kao osnovna i najvažnija sirovina je hrana za kuke nesilice. Sama prva kontrola te hrane predstavlja kontrola i dokumentacije koju dobavljač hrane šalje sa tom isporukom hrane. Naša velika prednost je ta što naš dobavljač hrane za kuke nesilice je također certifikovao svoju, dakle, proizvodnju po bez GMO standardu. I njegov proizvod, hrana za kuke nesilice, je certifikovan po bez GMO standardu. Pored kontrole sve dokumentacije, znači tipa, količine hrane i svega toga, svaki dobavljač hrane koji nama daje hranu, u ovom slučaju naš dobavljač hrane, mora napisati na vidnom mjestu tačno izjavu da je hrana koju on nama dobavlja pogodna za bez GMO proizvodnju. Pored toga, naravno, i mi imamo u svom sistemu samokontrole opisan plan gdje jednom godišnje minimalno šaljemo uzorak hrane za kuke nesilice u ovlaštene laboratorije, vršimo ispitivanje da li ta hrana ima neki sadržaj u sebi koji može biti GMO porijekla. Dobro, znači sigurni smo, to nam je najbitnije. Vrlo zanimljiva tema, ja se nadam da ćemo imati još prilike da pričamo o njoj. Vama hvala puno svima što ste došli ovo jutro. I još da kažemo da ni ovog puta neće izostati poklon iz Binga i ovog puta najbrži gledalac iz Bijeljine koji nam se javi dobija poklon. 055-228-400, opcija 2 je broj telefona na koji najbrži gledalac dobija poklon iz Binga. Vama hvala još jednom dok čekamo da nam se neko javi. Idemo na kratku muzičku pauzu.